Oko 300.000 ljudi na kraju mjeseca dobije minimalac od 27.300 dinara, a imajući u vidu da u našoj zemlji radi blizu 3 miliona ljudi, ovu zaradu dobija svaki deseti radnik. S obzirom da minimalna potrošačka korpa iznosi 37.000 dinara, neophodno je da u jednoj porodici najmanje dva člana primaju minimalnu zaradu. Proveravali smo sa Staropazovčanima na šta najviše troše. Na dadžbine, ništa više. Na hranu, druže. Na hranu. Najviše na lekove, najviše. Predstavnici države ističu da zbog povoljnih finansijskih i budžetskih trendova postoje uslovi za povišicu, a da li će minimalac porasti na 30.000 znaće se polovinom septembra. Ja se nadam da će država uspjeti da smanji bar poreze na zarade, da izbije argumente poslodavcima, odnosno privrednicima, da zbog toga ne mogu da dižu zarade, zbog velikih nameta, poreza i doprinosa. I povoljna stvar je po meni što se u budžetu Republike smanjuje sve više onaj izdatak za penzioni fond. Dakle, sve više ljudi zaposleno, tu postoji jedna delatnost vlade koja je ona odradila da su veći pritisci na rad na crno i sivu ekonomiju. Minimalna cena rada u odnosu na prošlu godinu povećana je za oko 1000 dinara, odnosno veća je za 5000 dinara u odnosu na 2017. Podsjetimo i na to da radnik za sat vremena u Srbiji zaradi najmanje nešto više od 155 dinara.